Za Istorijske arhive u Pirotu takođe je veliko zadovoljstvo i veoma važno i velika čast što je bio saradnik Francuskog instituta na ovoj izložbi. Mi smo u junu mesecu dobili poziv da pošaljemo fotografije i određenu dokumentaciju vezano za oslobođenje grada Pirota i ulazak francuskih trupa u grad, pošto je to znamo iz istorije da su Francuzi prvi ušli u Pirot na kraju Prvog svetskog rata kao oslobodioci. Sa zadovoljstvom smo odabrali te fotografije i u saradnji sa kolegama iz Muzeja Ponišavlja ih pripremili onako kako su kolege iz Francuskog instituta, restauratori tražili da se pošalju. Poslali smo i eto na zadovoljstvo svih naših sugrađana i u Pirotu na toj izložbi naći će se jedan pano posvećen našem gradu, ulasku Francuza oslobodilaca 13. oktobra 1918. godine u Pirot. Sa zadovoljstvom pozivam sve naše sugrađane da prisustvuju ovoj izložbi.